Promenljivo oblačno vreme sa kišom danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 15 stepeni, najviše dnevna 24. Istočni slab vetar duva brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1020 milibara. Sutra u našem gradu malo odumereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosit će 13 stepeni, maksimalna dnevna do 27. Umeren jugoistočni vetar duvaće brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1017 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu malo odumereno oblačno, osim u ponedeljak kada nas očekuje pretežno vedro vreme. Jutarnja temperature u ovom periodu kretaće se od 12 do 18 stepeni, a najviše dnevne od 20 stepeni u sredu do 27 u subotu, nedelju i utorak. Osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Očekuju se meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, nervoze i bolova u kostima i zglobovima.